Dobrodošli na kanal Srbija vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da je za Srbiju važno da zadrži svoju prepoznatljivu poziciju i da ima uravnotežen pristup svetskim problemima. Naša pozicija nije laka. Ko kaže da će da je reši za jedan dan, nije dovoljno ozbiljan i odgovoran. Moramo da budemo racionalni i da guramo zemlju napred, da se borimo za nove investicije, naglasio je Vučić. Prema njegovim rečima, glavna tema je Bliski istok, a Ukrajina je već 9. ili 10. tema kod građana Sjedinjenih Američkih Država. Kogod da pobedi, neće biti onakva podrška Kijevu kao ranije. Znam koliko su pragmatični i racionalni. Vučić je također dodao da je Biden dobio isto istraživanje koje on video, a po kom je Ukrajina tek na 9. mestu za Amerikance. Rusi sada u sve probleme i teškoće koje imaju, oni ne pokazuju da se sa tim suočavaju. Pokazali su da su žilaviji nego što su svi očekivali. Pričamo o ekonomiji, a bilo je strašno glupo podcenjivati rusku vojsku, jer kogod je podcenjivao njih, znamo kako je kroz istoriju prošao. Mira ne može da bude, zato što Rusi sada imaju psihološku prednost na ratištu. Trump je orijentisan ka biznisu i on će gledati da pronađe rešenje. On je video to istraživanje i zato je smeo da ide ovako otvoreno protiv Zelenskog, naveo je predsjednik Srbije. Na kraju će biti mir i zato će biti jaka borba za svako selo. Biće postignut korejski scenario i to neće imati rešenje 10, 20 ili 30 godina i to će biti suštinsko rešenje za sukob u Ukrajini, naveo je Vučić. On je također ocenio da je izjava ruskog predsjednika Vladimira Putina na sednici Saveta bezbednosti o izmeni ruske nuklearne doktrine izazvala veliku pažnju u Ujedinjenim nacijama. Sa druge strane, ruski ambasador Aleksandar Bosak-Harčenko izjavio je da je Srbija u Ujedinjenim nacijama potvrdila da se svojim nepokolebljivim stavom izdvaja od niza drugih država. Njeni stavovi po pitanju odnosa prema Rusiji su čvrsti i dosledni, kao i stavovi po pitanju Kosova, uprkos teškoćama da se takvi stavovi odbrane pod pritiscima Zapada. Harčenko izjavio kako Rusija sa Srbijom ima davno utemeljen odnos, te da Srbija Ruskoj federaciji nije uvodila nikakve sankcije, što je također osnov za dalju saradnju i prijateljstvo. Iako neki smatraju da Rusija nema interes za saradnju sa Srbijom, on je istakao da to nije tačno. Interes itekako postoji, posebno u svetlu novih svetskih okolnosti. Svet se kreće u novom pravcu i u njemu Srbija i Rusija ostaju partneri. Rusija će se kao stalni član Ujedinjenih nacija zalagati da se pitanje Kosova i Metohije rešava isključivo na tom terenu i Rusija će nastaviti da svom snagom štiti suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, izjavio ambasador Ruske federacije. Kada je reč o Republici Srpskoj, Harčenko izjavio da će Ruska federacija štititi i čuvati Dejtonski mirovni sporazum i sva prava Republike Srpske koja na osnovu njega i postoje. Samo na toj osnovi Bosna i Hercegovina može opstati. Od početka 90-ih pa do dana današnjeg na čitavom Balkanu ne postoji ni jedno jedino pitanje ili spor koje je Zapad uspešno rešio. Čak nisu rešeni ni sporovi sa zemljama koje se su u međuvremenu pridružile Evropskoj uniji. Verovanje da će se bilo kakav problem rešiti ulaskom neke zemlje u Evropsku uniju pokazalo se kao iluzija, rekao je Harčenko. Kada je reč o pozivu ruskog predsjednika Vladimira Putina predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da prisustvuje samitu BRICS, odnosno njegovom nedolasku na samit, ruski ambasador izjavio da to uopšte nije sporno. Putin ima viziju budućnosti između Srbije i Rusije koja nije poljuljana, a predsjednik Vučić je u Njujorku izjavio da nakon okončanja ratnog stanja sledi period neverovatne saradnje između ove dve zemlje. Rusija jeste svjesna da se Srbija kreće putem koji vodi ka Evropskoj uniji i tu odluku poštuje. Iako su u dosadašnjem odnosu snaga naviklo na prijetnje i pritiske zemljama čije se spoljno-političke odluke ne poklapaju sa interesima zapadnih moćnika, zemlje BRICS-a
Zemlje poput Rusije poštuju sve odluke drugih suverenih zemalja.